Glavni pretres u predmetu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika odgođen je u sudu Bosne i Hercegovine za 17. januar. Pretres je odgođen jer tužioci tužilaštva BiH nisu bili spremni za uvodne riječi. Dodikova odbrana tražila je izuzeće sva tri tužioca Nedima Ćosića, Gordane Bosilčić, Nives Kanavčeve i Biljane Golijanin, jer sumnjaju u njihov nepristrasan pristup. U međuvremenu u tužilaštvo BiH dodalo je i četvrtog člana tima, a odbrana Milorada Dodika je i za nju uložila prigovor s tvrdnjom da je i ona pristrasna jer se pridružila optužnici. Ministru bezbjednosti BiH Nenadu Nešiću nije bilo dozvoljeno da uđe u salu gdje se održava suđenje zbog toga što je zakasnio na početak ročišta.